Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić u razgovoru sa predsjednikom Progresivne alijanse socijalista i demokrata u Evropskom parlamentu Đanijem Pitelom istakao je da se nada da će zemlje Evropske unije uvažiti napore koje Srbija ulaže u dijalog sa Prištinom, kako je saopštila Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Premijer je rekao da se nada da će zemlje Evropske unije uvažiti i druge političke i ekonomske reformske procese i otvaranje pregovaračkih poglavlja podržati napredak Srbije na njenom evropskom putu, prenosi agencija Danjuk. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da kada svet slavi 70 godina od pobjede nad zlom, pravo je obaveza Vojske Srbije da zauzme časno i zaslužno mesto među pobednicima u Drugom svjetskom ratu i da će naši gardisti na Crvenom trgu u Moskvi marširati srpskim strojevim korakom u stroju pobednika. Nikolić je gardiste odlikovao ordenima Belog orla sa mačevima. Tomislav Nikolić je u obraćanju na svečanosti povodom Dana garde Vojske Srbije rekao da je sudbina darivala izuzetnom čašću da sa pripadnicima garde obeležava godišnjice nekih od najznačajnijih datuma u našoj istoriji i podvukao da će za 3 dana u maršu pobednika u Drugom svjetskom ratu Moskovskim Crvenim trgom stupiti gardisti Vojske Srbije predstavljajući svakog našeg vojnika i svakog našeg građanina, prenosi agencija Danjuk. Do kraja ove sedmice zvanično će biti formiran akcioni tim parlamenta koji će započeti dijalog o suštinskim promjenama političkog sistema u državi, izmenama izbornog zakona i Ustava Srbije, rekao je šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke Zoran Babić. Babić je za Liste danas dodao i da će za 15 dana javnost biti upoznata sa tim šta sve treba mijenjati u Ustavu Srbije. U nastavku vesti govorimo o lokalnim temama. U holu pozorišne sale u Staroj Pazovi završeni su radovi na renoviranju toaleta kao deo strategije Centra za kulturu da se poboljšaju uslovi za rad i boravak gostiju i publike u ovom prostoru. Toaleti su kompletno renovirani u pravo vreme jer se bliži smotra amaterskih pozorišta Vojvodine. Vrednost radova iznosi oko 750.000 dinara. Ranijih godina renovirane su prostorije ispod bine predviđene za boravak gostiju, poboljšani su uslovi za izvođenje programa, a sređeno je i stanje napona i električne energije u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. 7. maja zbog radova na električnoj mreži od 8 do 14 časova bez električne energije biće Svetosavska ulica neparna strana do ulice Zmajovine u Staroj Pazovi. A također u Staroj Pazovi sutra zbog elektromontažnih radova od 9 do 13 sati bez struje će biti Trg Slobode 2 i to ulazi A, B i ulaz C. Odbojkašice Beogradske vizure odbranile su titulu prvaka Srbije pošto su u četvrtoj utakmici finala serije play-offa savladale ekipu domaćeg Spartaka sa 3-2. Vizura je u finalu trijumfovala ukupnim rezultatom 3-1. Odbojkašice Vizure osvojile su duplu krunu pošto su ranije trijumfovale i u nacionalnom kupu. U sezoni 2015-2016 Vizura će kao prvak Srbije igrati u Ligi šampiona. 2 mesta u CEB kupu obezbedile su i NIS, Spartak i Subotice i Beogradska Crvena zvezda. U Evropskom kupu izazivača igraće Jedinstvo iz Stare Pazove i Tent iz Obrenovca. A vreme sutra, tokom jutra, oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Potom sledi prestanak padavine i razvedravanje, pa će posle podne i uveče preovladati pretežno vedro vreme. Duvaće umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura kretaće se oko 18 stepena, dok će maksimalna dnevna biti 24 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenje.